nikakvih ambicija što se tiče predsjednika Europske komisije, kao što se spominjalo ovih dana u stranim medijima, piše da ste već pokazali neki interes. Koliko ima u tome istine? Navodno. Pa dakle, Bild piše nešto što, koliko sam ja uspio razabrati, je više neka njemačko-njemačka priča, vezana je za gospodina Pipera, koji je trebao preuzeti jednu dužnost, pa nije. Tako da ne bi se posebno osvrtao na to. Toga je bilo svako malo kad su se birale europske dužnosti, ne vidim ništa posebno da bilo što iz toga komentiramo.